Prvobitni plan Vojske Srbije sa početka 21. veka bio je da se deo mehanizovanih bataljona koje koriste borbena vozila pešadije, guseničare BVP M80, preoruža borbenim vozilima pešadije na točkovima. Namera da se takvo vozilo nabavi u inostranstvu presečena je 2008. godine ponudom Jugoimport SDPR-a da se nabavi domaće vozilo. Ponuđen je tehnološki demonstrator Lazar 1 koji ima odlike MRAP vozila Mine Resistant Ambush Protected kakva se koriste u ratovima u Afganistanu i Iraku. Tu nije bila vrsta vozila kako je želela Vojska Srbije, ali Jugoimport SDPR je ponudio novo rešenje čije tehničke karakteristike mogu da se porede sa stranim oklopnim vozilima. Vojska Srbije 2013. godine prihvatila da se radi na projektu. Definisani su taktičko-tehnički zahtevi za novo vozilo u kategoriji borbenog vozila pešadije sa topom 30 mm u NATO kalibru i sa dve protivoklopne rakete. 2018. godine u naoružanje Vojske Srbije kao donacija Jugoimporta uvršteno je 6 vozila Lazar 3 sa daljinski upravljanom borbenom stanicom sa mitraljezom kalibrom 12,7 mm. Zbog toga on nije mogao da predstavlja zamenu za guseničare M80A, kakve koristi mehanizovana pešadija, već je zamenio kamione TAM 110 motorizovane pešadije. Vojska Srbije već mesecima se obučava na oklopno borbeno vozilo Lazar 3 pogona 8x8, ali to još uvijek nije borbeno vozilo pešadije kako je potrebno o srpskoj vojsci. 6 Lazara 3 od prošle godine se nalazi u 41. pešadijskom bataljonu u Bujanovcu, a u toku je obuka vojnika 21. pešadijskog bataljona iz Raške za novo oklopno vozilo. Ministarstvo odbrane navodi da je Lazar 3 oklopno borbeno vozilo transporter. S obzirom da vojska ima Lazara s mitraljezom 12,7 mm, ova definicija je odgovarajuća, jer borbena vozila pešadije imaju topove kalibra 20 i više milimetara. Najnovija varijanta Lazara 3 sa kupolom Kerber ima ugrađen trocevni top kalibra 20 mm, odnosno protivavionski top zastava M55 koja je prikazana na vežbi MUP-a Srbije povratak 2019 u Nikincima. Ova varijanta Lazara 3 može da se svrsta u borbeno vozilo pešadije, ali ostaje nejasno kako bi vojnik u toku borbe menjao doboš na otvorenoj kupoli kakvu ima Kerber. Prema najavama iz Jugoimporta radi se na ugradnji topova kalibra 30, 40 i 57 mm na Lazara, što će bitno ojačati njegove borbene sposobnosti. Lazar 3 sa topom kalibra 57 mm će biti pravo borbeno vozilo pešadije, ali ostaje nejasno koji će se top ugrađivati u novu kupolu. Da li se može osvojiti proizvodnja sovjetskih topova koji su korišćeni na rashodovanim samohotkama ZSU 57/2, opremljenih sa dva topa kalibra 57 mm, koji su tokom ratova 90-ih korišćeni za dejstvo po ciljevima na zemlji, jer nisu imala sistem za upravljanje vatrom niti vezu za prenos podataka radi dobijanja podataka o cilju sa radarskih položaja. Može se kupiti licenca za proizvodnju topa Bofors kalibra 57 mm, koji se koristi kao brodski top, jer je glomazan i pitanje je da li bi se uklopio kao kupolna nadogradnja na Lazaru 3, a da pritom ostane dovoljno mesta za prevoz 8 vojnika u transportnom delu ovog BVP-a. Također Rusi nude više varijanti kupola naoružanih topovima kalibra 57 mm sa ili bez lansera protivoklopnih raketa. U vreme zbližavanja Rusije i Francuske nastao je zajednički projekat teškog borbenog vozila pešadije sa kupolom naoružanom brodskim topom kalibra 57 mm. To je protivavionski top S-60 kalibra 57 mm koji se proizvodio od 1940. godina i više puta je bio modernizovan, sve dok nije prerastao u borbeni brodski modul A-220M. Top ima domet do 12 km i brzinu gađanja do 300 metaka u minutu. 2015. godine Rusija je zajedno sa Ujedinjenim Arapskim Emiratima napravila artiljerijski sistem kalibra 57 mm radi zamene ruskog modula Bahča sa spregnutim topom kalibra 100 mm i 30 mm na emiratskim oklopnim vozilima BMP-3M. Bajkal je zvanično ime za automatsku oružanu stanicu AU-220M naoružanu sa topom 57 mm i dva lansera protivoklopnih vođenih raketa Ataka-T. Kadenca topa iznosi 120 projektila u minuti. Početna brzina projektila iznosi 1000 metara u sekundi.
Automatski top 57 mm ima komplet od 200 pancirno probojnih i visokoeksplozivnih projektila maksimalnog dometa do 12 km. Kupola ima televizijski i termovizijski sistem osmatranja i lasersko navođenje kao i stabilizaciju u dve ravni. Ima spregnuti mitraljez kalibra 7,62 mm, a težina kupole je 3,2 tone. Ova kupola bi definitivno od Lazara 3 napravila pravo borbeno vozilo na točkovima, ali njena cena iznosi kao polovina cene samog vozila Lazar 3, tako da se nameće domaća proizvodnja kupole sa topom ovog kalibra. Molim za vaše mišljenje, koje naoružanje treba montirati na Lazara 3 da bi on postao borbeno vozilo pešadije?